Potreba za rehabilitacijom obolelih od dijabetesa prepoznata je od strane Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i direktora profesora Babića, kaže doktorka Slavica Milošević iz specijalne bolnice Merkur. Ona je uticala na promjenu odluke RFZO-a da se rehabilitacija vrati na 10 dana. Svim osobama obolelim od šećerne bolesti, starim od 18 godina, koji se leče insulinskom terapijom, odobren je boravak u trajanju od 10 dana u našoj ustanovi, specijalnoj bolnici Merkur u Vrnjačkoj Banji. 2008. godine, u avgustu mesecu, naša ustanova je postala Nacionalni centar za edukaciju obolelih od šećerne bolesti. Odlukom fonda u toku prethodne godine ovo pravo pacijenta je skraćeno na 5 dana, međutim od 1. avgusta 2013. godine svi oni koji boluju od šećerne bolesti, leče se insulinom i stariji su od 18 godina, mogu da dođu ponovo u našu ustanovu i ovo pravo mogu da ostvare svake četvrte godine. Uslovi da bi pacijenti mogli da dođu u ovu banju, po rečima doktorki Milošević, su standardni. Svi oni pacijenti koji su u našoj ustanovi boravili u toku 2008. godine i u toku prve polovine 2009. godine mogu ponovo da dođu. Od dokumentacije je potreban izveštaj lekara interniste, odnosno endokrinologa, da su na insulinskoj terapiji. Sa takvim izveštajem se javljaju svom izabranom lekaru koji piše odgovarajući uput s kojim se oni javljaju na lekarsku komisiju. Lekarska komisija odobrava, dakle, boravak u našoj ustanovi i oni su time završili sve što je potrebno. Važno je naravno da imaju i overenu zdravstvenu knjižicu i izabrani lekari u Domu zdravlja u Novom Pazaru su o tome upoznati kao i lekarske komisije. Od 2008. godine do 2013. u Merkuru se lečilo ukupno 41.678 osoba. Skraćenje programa u 2012. godini na 5 dana rezultiralo je neinteresovanjem za dolazak na rehabilitaciju. Iz ove bolnice nadaju se da će u narednom periodu broj pacijenata biti povećan, posebno iz Novog Pazara gde ima preko 4.000 registrovanih pacijenata sa dijabetesom.